Novinar dnevnog lista Danas Vojin Radovanović dobio je pretnje smrću. Tebe treba ubiti za primer, gle kakav si, stoji u poruci koju je Radovanović dobio na Instagram nalogu. UNS je podneo prijavu tužilaštvu za visokotehnološki kriminal iz kog su Radovanovića danas pozvali da potvrdi podatke iz prijave te da navede da li se osjeća ugroženo. Ugroženo se osjećaju i novinari nezavisnih medija koji iz dana u dan završavaju u namenski montiranim spotovima u kojima se nazivaju izdajnicima. Po tom pitanju tužilaštvo nikada nije utvrdilo ko su autori tih opasnih objava. Video snimci umeli su da imaju u Srbiji tragične epiloge, a oni pravni, nažalost, i dalje izostaju. Ili ta činjenica govori više od svega. Da li se baš nikad ne zna, Jasmina Dobrilović. Dok 22-godišnji novinar lista Danas, Vojin Radovanović, čeka epilog slučaja kada je pre više od mesec dana napadnut na splavu šlep, kada mu je nepoznati muškarac mlađih godina agresivno prišao, uhvatio za rame, obratio imenom i rekao da radi za plaćenički medij Danas, usledila je nova pretnja. Udruženje novinara Srbije protestovalo je zbog neadekvatnog reagovanja tužilaštva posle prvog napada. Vojin je saopštenje objavio na Instagramu. Usledila je pretnja smrću. Dobijam odgovor na taj story kao reakciju sa naloga koji je vlasništvo nekog preduzeća za selidbe i prevoz u kom piše da me treba ubiti za primer i stoji dodatak, gle kakav si. Poruku je prosledio Dragani Bjelici iz Udruženja novinara Srbije, sa kojom je sve vreme u kontaktu u vezi sa napadom na splavu. Piše mi, evo stigla je prva reakcija na vaše saopštenje. Ona kaže da će to da prijavi, prijavili su to tužilaštvu za visokotehnološki kriminal, iz kog su me danas pozvali da potvrdim informacije iz prijave Udruženja novinara i da upitali me da li se osjećam ugroženo, što sam ja potvrdio, tražili neke moje podatke. I odavno nije svejedno novinarima koji su stalna meta, kako verbalnih napada, često i od predstavnika vlasti, tako i onih podmuklijih, koji dolaze preko društvenih mreža i iza anonimnih naloga. Stalna radna grupa za bezbednost novinara objavila je polugodišnji izveštaj o pretnjama i napadima na novinare u prvih šest meseci 2023. Iz tužilaštva za visokotehnološki kriminal navode da se od početka 2016. godine, od kada se vode aktivne evidencije o prijavljenim događajima, koji u krivično-pravnom smislu mogu biti na štetu bezbednosti novinara, u svim javnim tužilaštvima u Srbiji zabeleženo je ukupno 488 izveštaja ili prijava u tom smislu. Od navedenog broja u 291 predmetu je u skladu sa zakonom procenjeno da ima meta za počinjenju provera, dokaznih radnji ili krivičnog postupka. U okviru ovih predmeta do sada je u 81, dakle u skoro 28%, izrečen neki oblik krivične sankcije ili kaznene mere predviđene zakonom, što je dobar rezultat. Statistika dalje kaže da su u toku postupci u 110 predmeta, da je u 16 sud oslobodio optuženog ili je odbijen akt. Za sada se u nešto manje od 29% ovih predmeta učinilac smatra nepoznatim, mada je taj broj u poslednjih nekoliko godina značajno smanjen, ističe Stamenković. Nakon obaveznog uputstva Republičkog javnog tužioca iz 2020. godine, kada je uspostavljena posebna mreža dežurnih javnih tužilaca, njih više od 110 u celoj zemlji, koji su dužni da postupaju u izuzetno kratkim rokovima od 24 do 48 sati, zaštita novinara u krivičnom smislu je dobila na dodatnom kvalitetu. Javno tužilaštvo će u svakoj situaciji kada postoji osnovna sumnja da je izvršeno krivično delo na štetu novinara ili drugih lica, preduzeti radnje na koje je ovlašćen zakonom i u skladu sa istim. Situacija je manje više ista kao i 2022. godine, gledajući brojeve. U praksi, prošle nedelje po društvenim mrežama počeo je da kruži novi spot u kom se targetiraju novinari, a iskustvo nam govori da sezona lova nikada nije ni prestajala. Prvi problem je odnos samog predstavnika vlasti, koji ne osuđuje, koji zapravo ne šalje poruku onima koji to čine da te radnje zapravo nisu dozvoljene. A kao drugi rezultat imate veliki broj slučajeva gde imate ljude koji se ne procesuiraju, gde ostaju u toj fazi kao nepoznatih počinilaca, gde se jako teško procesuiraju.
a tamo gde i dođe do sudskog postupka epilog se ne nazire. I dalje čekamo presudu apelacionog suda u slučaju ubistva Slavka Ćuruvije. Nerešen je slučaj ubistva Milana Pantića, pokušaj atentata na porodicu i kolegu Dejana Anastasijevića. Sudski postupak za paljanje kuće Milana Jovanovića nije pravosnažno okončan. Nema informacija o tome dokle se stiglo sa pretnjama redakciji Danasa. Drugi nivo predstavljaju brojni slučajevi ugrožavanja bezbednosti novinara i medija koje ne obuhvata postojeći krivični zakonik ili ga ne prepoznaje tužilačka ili sudska praksa. To su brojne pretnje koje su izrečene na način često vrlo svesno, tako da ne podležu definiciji praksi, a u stvari znače vrlo jasnu pretnju. Tu imamo situaciju da se ili ne prijavljuju ili ovakvi slučajevi budu odbačeni od strane tužilaštva ili, ako završe na sudu, po pravilu su to oslobađajuće presude. Tu su i slab tužbe koje se ne vide često kao ugrožavanje bezbednosti novinara i medija. Polarizacija društva dovela je do snažne polarizacije između medija i politika prema medijima. Tako da su u ovom trenutku novinari i mediji United Media Grupe, danas N1 i Nova, izloženi vrlo često pretnjama koje su upakovane u termin targetiranje. Kampanje koje se vode putem društvenih mreža i tabloida, a koje imaju za cilj da diskredituju ove medije i novinare kao neprijatelje države, strane plaćenike itd., slično vokabularu 90-ih. Dok u delegaciji Evropske unije u Srbiji kažu da su razgovarali sa organizatorima događaja u Naučno-tehnološkom parku i predstavnicima medija koji su ostali iza zatvorenih vrata posle događaja bez mogućnosti da postave pitanja, kako bi se razjasnile okolnosti incidenta. Razumeli su, kažu, da niko nije sprečen da napusti prostoriju na glavni izlaz, a da su druga vrata ostala zatvorena za neke novinare kraći vremenski period. Poručuju da novinarima mora biti omogućeno da obavljaju svoj posao, da slobodno informišu javnost na profesionalan način, kao i da delegacija podržava pluralizam medija i jednak pristup za sve medije. Do novog spota ili pretnje. Jasmina Dobrilović, Televizija Nova.